Ja vidim da je kolegica zapravo već i gospođa Anki Mrak-Taritaš postala pitanje koje je tema moje tiskane konferencije. Ja sam nazvao znakovito ko je kriv za gubitak vjerojatno i milijardu kuna. Možda je više, neki čak spomenju iznos od 5 milijardi kuna, a radi se naravno o arbitraži INA-MOL. Za one koji su zaboravili, ne tako davno, Božo Petrov, odnosno Most, je uvjetovao, odnosno ucijenio Tomislava Karamarka, tadašnjeg prvog potpredsjednika vlade i lidera domoljubne koalicije u čiji sam ja bio dio, da mora odstupiti zbog toga što je navodno u sukobu interesa s sinom. Nedavno, jučer zapravo, je dobio pravorijek da je nevin, da je nedužan bio optužen, odnosno da nije kriv za ono što ga se optuživalo i kompromitiralo. Ja ovim putem sada prvo pozivam Božu Petrova, s obzirom da je on tog čovjeka stavio na političku marginu i politički ga skroz rozao, neka on sad da ostavku na sve moguće funkcije jer je bio u krivu. Drugo pitanje koje je jako bitno, a o tome se... Drugo pitanje koje je iznimno bitno, a o tome se ne govori, sutra kada čujemo točan iznos koliko će Hrvatsku koštati arbitraža, tko je kriv? Ja ću reći glasno i jasno, Božo Petrov, kriv je Most. Jer je Most inzistirao na arbitraži, a tadašnja domoljubna koalicija na čelu sa Tomislavom Karamarkom je htjela nagodbu sa INOM. Tko će hrvatskim građanima objasniti sutra zašto moraju platiti milijardu ili više kuna? Zašto o tome Most šuti kao da je zaliven? I konačno, ako je već Božo Petrov bio tako vjerodostojan pa je dao svoje izjave i uvjeravao kod javnog bilježnika pa se držao kasnije toga, neka ovaj put napravi ipak nešto suprotno. Neka se okani politike, neka napravi upravo ono što je napravio Tomislavu Karamarku jer je bio u potpunosti u krivu. I neka se pobrine na neki način naći milijardu kuna za hrvatske građane za koje je on direktno kriv. Pa, tema moje tiskovne konferencije je krimen jedne političke organizacije koja se zove Most, koja je zaslužna da će hrvatski građani uskoro morati stotine i stotine milijuna kuna izdvojiti zbog njihove nonšalancije, neznanja, nebrige, a možda i zle namjere, ja ne znam. Ali to je za jednu iznimno veliku političku odgovornost. To je da se ta cijela ekipa više ne bavi politikom. Ako je neko oštetio svojim postupcima hrvatski proračun za taj iznos, on jednostavno ne smije više imati obraza baviti se politikom. Isprika ovdje nije dovoljna. Ovdje se treba dogoditi ono što se dogodilo Tomislavu Karamarku. Politička mirovina, odlazak na političku marginu, jer su to zaslužili. Znači, isključivo krivnjamo ustavu. Stvar je tu jasna. Vratimo se unatrag. Nije to bilo toliko davno. Oni su inzistirali na arbitraži. Inzistirali i zbog te arbitraže Tomislav Karamarko morao napraviti što je napravio, odnosno otići u političku mirovinu. Sada vas pitam za ove retro mobitele i modernu tehnologiju, o čemu ste mi skloni? Pa moderna tehnologija, definitivno. Danas kada evo, bi se morao vratiti, to bi bilo. Nažalost, danas svi provodimo sate i sate, evo, kada ja pogledam koliko sam dnevno na mobitelu, sram je priznati koliko. Danas svi živimo s tim, dok šetamo, dok jedemo, dok bilo što, to je postalo svakodnevnica. Citirao bi tu Elona Muska koji je rekao da su to zapravo, da smo mi postali kiborzi, da je to jedna ekstenzija čovjeka, dakle bez mobitela danas. Meni osobno život nije zamisliv, odnosno ne znam kako bi se bavio i ovim poslom da nemam taj uređaj u ruci. Hvala lijepo.